Izložba Jagodine u Prvom svetskom ratu održana je u Zavičajnom muzeju u sklopu obeležavanja stogodišnjice od završetka Velikog rata i proboja Solunskog fronta. Ovo je njihova druga tematska izložba vezana za taj period, a autor izložbe, istoričar i muzejski savjetnik Duško Grbović, kaže da izložba predstavlja odlično podsjećanje na jedan deo naše istorije koji nije bio ni malo lak. Tadašnja Kraljevina Srbije, uključujući Jagodinu, podnela velike žrtve. Skoro preko milion ljudi stradalo u tom ratu, bilo vojnika, bilo civila na razne načine, tako da je to jedno podsjećanje na to jedno vreme koje je bilo dosta teško, na kraju ipak dosta slavno, tako za tu Kraljevinu Srbiju. I došlo tada prvi put na, kao rezultat te borbe, bila je to stvarna jedna zajednička država gdje se mislilo da je to jedna posljedica dugogodišnje borbe za ujedinjenje. Što se tiče konkretno Jagodine, ono u stvari podsjećanje na učestvovanje ljudi sa ovog područja u tom jednom veoma značajnom istorijskom događaju kao što je Prvi svjetski rat. Tokom izložbe posetioci su imali prilike da vide raznovrstan materijal, dokumente i fotografije na panoima, oružje, predmete koji su korišćeni, odlikovanja koje su dodeljivana, a izložene su i knjige vezane za taj period. Pored velikog broja ljubitelja istorije, izložbi je prisustvovao i gradonačelnik Jagodine Ratko Stevanović. Za sve zainteresovane, izložba će biti otvorena do početka decembra ove godine.